Razumevanje tražim. Za žene koje nisu dale Bogu Božije ni caru carevo, koje nisu zanihale u kolevci dete. Za neblagoslovene. Za žene koje pred sobom nose transparente snova i mašte, u čijem krvotoku samo pesme šume. Za one čija srca plode mirisi i žubori vode, čija su naručja puna samo oblaka, koje kao ptice nad nebom prave gnezda i vodeno cveće lepote rode. Za svakoga koji izlazi iz reda svakodnevna, naviknuta, koji opčinjen luta nekud van druma drevna. Tražim pomilovanje, dragi care, za one koje su od mladosti rane privolele se carstvu poezije, koje trepere vazdan kao breze i mesečinom se zanose kao barka. Za Jefimije, za svete Tereze, za svaku Sapfo i Jovanku od Arka, za sve zanete i nedovršene. I za mene.